Dobro večer, pratite OBN Info, ovo su vijesti dana. Završena kriminalistička obrada Hasanovića i Mehidića u prostorijama SIP-a u Tuzli. Predati u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Očekuje se saslušanje od strane nadležnog tužioca. U maju u posjetu Bosni i Hercegovini dolazi turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan, najavio turski ministar vanjskih poslova Mevlut Çavuşoğlu. UN-ovi mirovnjaci, pripadnici francuskog bataljuna pod istragom zbog seksualnog zlostavljanja djece u Centralnoafričkoj republici. Završeno je saslušavanje Kasima Mehidića i Abdullaha Hasanovića. Oni su uhapšeni zbog povezanosti sa Nerdinom Ibrićem, napadačem na policijsku stanicu u Zvorniku. U poslijepodnevnim satima prebačeni su u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nakon zakonskog roka od 72 sata u uredu SIP-a u Tuzli završena je kriminalistička obrada Kasima Mehidića i Abdullaha Fatiha Hasanovića. Oni su uhapšeni zbog povezanosti sa Nerdinom Ibrićem, napadačem na policijsku stanicu u Zvorniku. U kasnim satima srijede SIP-a je izvršila i dodatna dva pretresa u Kalesi i Zvorniku, a saslušala je i Muhameda Demirovića. Pripadnici zajedničkog istražnog tima, postupajući po naredbama suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, pretresli su jučer objekte na dvije lokacije na području Kalesi i Zvornika s ciljem pronalaženja i privremenog oduzimanja predmeta koji se mogu dovesti u vezu sa krivičnim djelom terorizam. Pretreseni su stambeni objekti i druge prostorije koje koristi osoba inicijala MD, kojom prilikom su pronađeni i privremeno oduzeti određeni predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Osoba inicijala MD pozvana je jučer u službene prostorije SIP-a gdje je saslušana na okolnosti događaja od 27. aprila. Inače, Abdullah Hasanović, zvani Fatih, je povratnik iz rata u Siriji i već je ranije bio privođen i saslušavan od strane SIP-a tokom provođenja akcije Damask 1. Zbog terorističkog napada u Zvorniku ranije je odlučeno da se formira specijalni istražni tim koji sačinjavaju pripadnici SIP-a, MUP-a, RS-a i državnog tužiloštva. Motivi ovog napada i dalje su nepoznati, a sam napadač Nerdin Ibrić, koji je također ubijen od strane pripadnika MUP-a, RS-a, je u posljednje vrijeme, kako su to izjavili njegovi najbliži rođaci, bio šutljivi povučen. Njegova majka Halima Ibrić je kazala da je često išao u Dubnicu kod Kalesije, gdje žive pripadnici selefijske zajednice. I u ovom selu je SIP-a također vršila pretrese, između ostalog i u mesdžidu. Danas, poslije kindije namaza u selu Kučić Kula, obavljena je dženaza Nerdinu Ibriću, koji je pucao na policijsku stanicu u Zvorniku, pri čemu je ubio jednog policajca i ranio dvojicu. Tijelo ubijenog je nakon obdukcije predato porodici, te su izvršene pripreme za dženazu i ukop Nerdina. Njegova majka Halima Ibrić ranije je istakla kako je Nerdin bio zaveden od strane vehabijske zajednice u Dubnici kod Kalesije. Dženazi su prisustvovali rodbina, prijatelji i komšije koji su, kako su to istakli za agenciju Anadolija, i dalje u šoku i da im je teško zbog svega što se desilo. Zijad Efendija Hasanović, mjesni imam, koji je danas predvodio dženazu namaz Nerdinu, je istakao da ga je poznavao duži vremenski period. Dženazi Nerdinu je prisustvovao i njegov polubrat koji inače živi u Švicarskoj. Danas je u Kučić Kuli bio uobičajen dan, situacija se polako normalizuje, a u Zvorniku nisu zabilježeni nikakvi novi incidenti. Atmosfera međusobnog povjerenja ponovo se uspostavlja. U maju u Bosnu i Hercegovinu stiže turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan, najavio je ovo danas ministar vanjskih poslova Republike Turske Mevlut Çavuşoğlu prilikom posjete našoj zemlji. Çavuşoğlu se danas sastao sa ministrom vanjskih poslova naše zemlje, predsjedavajućim vijeća ministara, članovima predsjedništva te sa predstavnicima oba doma državnog parlamenta. Ministar vanjskih poslova Republike Turske Mevlut Çavuşoğlu posjetu Bosni i Hercegovini započeo je susretom sa ministrom vanjskih poslova naše zemlje Igorom Crnetkom. Çavuşoğlu je rekao da će Turska uvijek biti tu za Bosnu i Hercegovinu i da njena podrška našoj zemlji ni u kom smislu neće izostajati. Izuzetno sam sretan i zadovoljan što vidim jako pozitivnu atmosferu koja vlada nakon posljednjih izbora u Bosni i Hercegovini, jer čvrsto vjerujem da je jedna ovakva pozitivna atmosfera izuzetno važna za sve ono što Bosnu i Hercegovinu čeka na njenom putu ka napretku, ka razvoju, ka približavanju evropskim i euroatlantskim integracijama. U budućnosti se moramo fokusirati na ekonomske bilateralne odnose da budemo još bolji. Želimo preko naših banaka ovdje da pomognemo u borbi protiv nezaposlenosti, time što ćemo podstaći mala i srednja preduzeća i njihov razvoj.
Razgovaralo se i o terorističkom napadu u Zvorniku. Ovim putem izražavam saučešće porodici poginulog policajca i svim Bosancima i Hercegovcima nakon ružnih događaja u Zvorniku, kao i kad se radi o bilo kom drugom pitanju i po pitanju terora i borbe protiv terorizma, Republika Turska je uz Bosnu i Hercegovinu i njen narod. Çavuşoğlu je potvrdio da će turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan našu zemlju posjetiti u maju. Najavio je da će tom prilikom biti potpisana tri dodatna sporazuma između Bosne i Hercegovine i Turske. Siguran sam da će se tom prilikom nastaviti jačanje bilateralne saradnje i potvrđivanje dobrih odnosa koji postoje. Želja nam je da se nastavi i format takozvane trilaterale koju smo imali u prethodnom periodu i u formatu Srbija, Bosna i Hercegovina, Turska i u formatu Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Turska. Vrlo brzo ćemo imati prve termine za ove sastanke i očekujemo da će nastavljanje ove prakse biti u jednoj dobroj atmosferi i od koristi za obe zemlje. Turska agencija za razvoj i saradnju TIKA do sada je u Bosnu i Hercegovinu uspješno realizirala blizu 630 projekata koji imaju ukupnu vrijednost oko 200 miliona dolara. Turska će i dalje ulagati u Bosnu i Hercegovinu, rekao je Çavuşoğlu. Turski ministar sastao se i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedavajućim vijećem ministara Denisom Zvizdićem, kao i sa predstavnicima oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Evropski parlament usvojio je rezoluciju o napretku Bosne i Hercegovine za 2014. godinu na temelju izvještaja zastupnika Kristijana Prede, koja je na tragu novog pristupa politike Evropske unije prema Bosni i Hercegovini. To znači da se fokus stavlja na ekonomska i socijalna pitanja. Osuđena je izjava Saveza nezavisnih socijaldemokrata o raspisivanju referenduma o nezavisnosti Republike Srpske. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio je optužbi Gorana Popovića da je počinio zločin protiv čovječnosti nad Bošnjacima na području Višegrada 1992. godine. Kako je obrazloženo, Popović je optužbi oslobođen zbog neuvjerljivih dokaza i oprečnih izjava svjedoka. Goran Popović oslobođen je optužbi da je u periodu od maja mjeseca 1992. godine do kraja decembra 1992. godine za vrijeme oružanog sukoba u Republici Bosni i Hercegovini u okviru širokog i sistematičnog napada vojnih, paravojnih i policijskih snaga tzv. Srpske Republike Bosne i Hercegovine usmjerenog protiv civilnog bošnjačkog i ostalog nesrpskog stanovništva opštine Višegrad kao pripadnik tih snaga, znajući za takav napad i da njegove radnje čine dio napada na političkoj, nacionalnoj, etničkoj, kulturnoj i vjerskoj osnovi počinio progon civilnog bošnjačkog stanovništva protiv zakonitih zatvaranja, prisiljavanja na seksualni odnos i druga noćnovešna djela učinjena u namjeri nanošenja velikih patnji, ozbiljnih fizičkih povreda i narušavanja zdravlja nečovečnim postupanjem prema civilima, pa je tako kao stražar u logoru Uzemnica učestvovao u zlostavljanju, premlaćivanju, mučenju i seksualnom zlostavljanju muškaraca i žena. Kako je rekao sudija Gluhajić, Popović je optužbe oslobođen zbog neuvjerljivih dokaza i opričnih izjava svjedoka. Imajući u vidu sve navedeno, vijeće u odnosu na obje tačke izmijenjene optužnice zaključilo da u pogledu predmetnih inkriminacija izvedeni dokazi u strane optužbe po svom sadržaju i kvalitetu nemaju potrebnu snagu uvjerljivosti da bi vijeće moglo ma razumni sumnji zaključiti da je optuženi počinio krivično djelo kojemu se optužnicom stavlja na teret, iz kog razloga je donijelo oslobađajuću presudu u skladu sa članom 284.c Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Popoviću su ukinute mjere zabrane, a novu presudu dozvoljena je žalba apelacionom vijeću. A tužilac posebnog odjela za organizovani kriminal, privredni kriminal i korupciju tužilaštva Bosne i Hercegovine podigao je optužnicu protiv Pere Jurića iz Glamoča. Optuženi se tereti da je kao odgovorna osoba u pravnom licu Timberjack d.o.o. Glamoč izvršio pronevjeru poreza na dodatnu vrijednost u iznosu od oko 70.000 konvertibilnih maraka, a pravno lice Timberjack d.o.o. Glamoč je protupravno raspolagalo ovim iznosom novca. U nastavku od kolege Šahin Pašića saznajmo u kakvom stanju se nalazi Mostarska bolnica. Mimo, izvoli. Hvala lijepa Rasime, poštovanje dragi gledalci. Problem nedostatka medicinske opreme u cijeloj maltene državi, ali u sveučilišnoj, kako to gordo zvuči, klinici Mostar ili kliničkoj bolnici Mostar, tema je o kojoj se priča duže vrijeme, no još uvijek nema željeni ishod.
Pazite ovo, uređaj za provjeravanje sluha kod novorođenčadi nije u funkciji više od 3 mjeseca. Mamografski uređaj ne radi još od septembra. A prema posljednjim informacijama, uređaj za razbijanje kamenca u bubrezima izvan upotrebe. U nedavnim medijskim istupima predstojnica odjela za ginekologiju i porodiljstvo, doktorica Vajda Ana Tomić, ukazivala je na problem nedostatka uređaja za provjeravanje sluha kod novorođenčadi, rekavši kako je prijeko potrebno napraviti akciju u kojoj će se skupiti potrebni novac za kupnju ovog uređaja. Od tada prošlo nekoliko mjeseci, a od uređaja još uvijek nema ništa. Njegova važnost ogromna je za novopečene roditelje, jer kako navodi liječnica Tomić za Dnevni list, znalo se je događati da roditelji probleme sa sluhom kod djeteta otkriju tek kad ono ima godinu, pa čak i dvije. Postojeći uređaj kliničke bolnice je donacija udruženja roditelja djece sa umjetnom puznicom i drugim slušnim oštećenjima i nekoliko puta je bio popravljan. Mogućnost popravka više ne postoji i nužan je novi uređaj, čija cijena se kreće oko 10.000 ljudi konvertibilnih maraka. No, ovaj uređaj izgleda benigno naspram problema zvanog mamograf. Još od septembra mjeseca mamografski uređaj nije u funkciji i nema spomena o skorijoj nabavci novog. Brojni apeli građana i udruženja, čiji je cilj briga za zaštitu onkoloških pacijenata, išli su bezuspješno na bolničku adresu. Udruženje Novi pogled iz Mostara, koje je uz pomoć svojih članica nekoliko puta izlazilo u medije sa ovom problematikom, navodi da čekaju ustanove nove kantonalne vlasti kako bi ministru zdravstva još jednom iznijeli ovaj problem. Načekat ćete se sigurno. Kada je u pitanju broj oboljelih od raka dojke u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, prema Dnevnom listu je tokom 9 mjeseci prošle godine registrovano 55 novih pacijenata. Od toga je 3 muškarca koji se redovno suočavaju sa nedostatkom potrebne medicinske opreme, pa i prijeko potrebnih lijekova. Nedostatak lijeka citostatika na onkološkom odjelu problem je koji se pojavljuje gotovo svake godine. Nedostatak mamografa, problem sa koji zahvaća i veliki dio zapadne Hercegovine, obzirom da postoji po jedan u Ljubuškom i Grudama, ali i oni su trenutno van funkcije. Ovo je rekla Radica Lašić, predsjednica udruge Narcis iz Širokog Brijega za spomenuti Dnevni list. Onkološki pacijenti ili pacijenti kojima je nužan mamografski pregled